Ove godine naš grad je domaćin Primatijade od 29. aprila do 4. maja. Primatijade je studentska manifestacija na kojoj se jednom godišnje okupljaju studenti sa prirodno-matematičkih fakulteta svih univerziteta iz Crne Gore, Srbije, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Republike Srpske. Od 2005. godine, opet od kada smo posljednji put bili, opet smo u Budvi, znači na Primatijadi, to je skup studenata prirodno-matematičkih i srodnih fakulteta. Znači jednom godišnje iz regiona teritorije bivše Jugoslavije skupljaju se svi studenti prirodno-matematičkih fakulteta. Organizuje se takmičenje u svim sportovima i naučnim radovima. Dakle, su studenti ove godine došli, iz kojih sve gradova? Pa imamo od Slovenije do Makedonije, znači FAMNIT iz Kopra, Fakultet matematike, informatike i tehnologije, i PMF Skoplje, i da ne nabrajam sve fakultete u Srbiji, znači Sarajevo, Banja Luka, Podgorica. Koliko trenutno studenta prirodno-matematičkog fakulteta boravi u Budvi? Koliko studenta? Pa imamo zvanično u hotelu oko 800 gostiju, međutim po privatnom smještaju je još toliko. Tako da oko 1500 studenata boravi u Budvi u ovom trenutku. Studenti su prepuni utisaka, što su nam i potvrdili. Ja sam sa biološkog fakulteta iz Beograda. Ove večeras prvo veče otvaranje Primatijade. Malo smo se potrudili da eto ulepšamo ovo veče. Ovo je svečano otvaranje i bit ćemo ovde, pravit ćemo pet tematskih žurki, partija za naše studente u okviru svih igara koje se održavaju. Inače, ovde se održavala i Primatijada 2005. u hotelu Park i u vilama i bilo je stvarno fenomenalno, nadam se da će biti i ove godine. Utisci su zaista pozitivni. Mi smo se trudili da sve maksimalno ispoštujemo i ljude koji rade i ovi koji rade u hotelu su nas stvarno izašli u susret i mislim da će to izaći onako kako smo zamislili. Utisci su fenomenalni jer je organizacija stvarno na visokom nivou. Svi momci koji su učestvovali u organizaciji su se potrudili da ovo sve bude fenomenalno i mi se nadamo da će tako i dalje biti. Zadovoljni ne samo organizacijom, već samo ovim tematskim, imat ćete i neka takmičenja kako smo čuli. Imat ćemo sportska takmičenja u svim naravno vrstama sporta i imat ćemo odbrane radova, naučnih radova, tako da će biti jako zanimljivo i sa velikim uspjesima. Spojili ste, znači lijepo i korisno. Jes, također, spojili smo lijepo i korisno. Super je, super su sve raspoloženi, super je druženje, onako utisak je super. Jeste li ranije prisustvovali nekim organizacijama? Ne, ovo je moja prva Primatijada sada, znači još malo pa sam absolvent, pa baš mi se sviđa i budbu volim, tako da baš mi je drago što sam ovdje. Biće do 4. maja? Da, bit ću. Primatijada je skup otvorenog tipa, pa su dobrodošli svi studenti zemalja bivše Jugoslavije i okolnih zemalja. Primatijada se održava neprekidno poslednjih 30 godina u cilju održavanja sportskih takmičenja, prezentacije naučnih radova i, što je najvažnije, druženja.